Zimska služba javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova spremna je za ovu sezonu i za snežne padavine. U susret zimskom periodu izvršen je remont i kontrola raspoložive mehanizacije, a ovo preduzeće raspolaže sa 6 operativnih vozila koja koristi zimska služba. Od tih 6 vozila 2 su traktori koji su osposobljeni za čišćenje snega sa ralicom i također pozadi se nalazi vučni posipač. 2 su vozila, kao što vidite, trosovinci. Oni su također osposobljeni za čišćenje snega sa ralicom i pozadije vučni posipač. Imamo 2 vozila dodatno. Jedno je dostavno vozilo da u slučaju nekih većih snega da i vanrednih situacija da možemo da dođemo u stvari do naselja i ugroženih osoba u tim naseljima. I 6. vozilo je postavljeno sa rotacijom posipačom. Organizacijona su također spremni, objasnio je Milan Miljević, rukovodilac zimske službe. Radnici su podeljeni u 2 smene i u slučaju potrebe svi izlaze na intervencije. U skladištu se nalazi oko 100 tona soli i 10 tona rizle, što je dovoljno za naredni period. U toku neprekidnog dežurstva na svakih sat vremena se prati temperatura i vremenski uslovi, te se shodno tome izlazi na teren po prioritetima. Prvi prioritet je putevi koji dolaze, odnosno dovode ljude do centra atrakcije ili do većih naseljenih mjesta kao što su Nova Pazova, Stara Pazova ili Kadbar, da kažemo. Drugi prioritet su opštinske ulice i putevi. Treći prioritet su parkovi i šetališta. U zimskom periodu i vozači moraju da prate vremenske uslove i stanje na putevima. Apelujem na vozača da prilagode vožnju, odnosno brzinu u uslovima saobraćaja i uslovima puta, što znači da uspore i da drže veće odstojanje od vozila ispred. Također da postave zimske gume, odnosno pneumatike, jer to u mnogome pospešuje, smanjuje put za zaustavljena vozila. Također je važno pred uključenje u saobraćaj očistiti šofer šajbnu zbog preglednosti i važno je na put, bilo kraći ili duži, uvek krenuti malo ranije kako bi se pripremilo vozilo.